Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik istakao je danas na Palama da ova lokalna zajednica ima dinamičan razvoj koji je neophodno nastaviti i da je vlada Srpske opredijeljena da pomogne stvaranju industrijske zone u ovoj opštini. Dodik je rekao da je danas došao na Pale da čestita stanovnicima i načelniku Pala krsnu slavu Uspenja Presvete Bogorodice, da zajedno s njima obilježi uspjehe koje je opština ostvarila i da razgovaraju o budućim planovima. Nedavno smo razgovarali oko olimpijskog centra gdje ćemo pomoći da se uvede sistem osnježavanja kao definitivno rješenje za korištenje olimpijskog centra. Zato treba negdje oko 11 miliona maraka. Bez obzira na tešku situaciju u olimpijskom centru kao preduzeću, vlada i institucije Republike Srpske će obezbediti novac da se to pitanje riješi u nadi da će olimpijski centar kao jedno od najznačajnijih preduzeća u ovom kraju nesmetano funkcionisati i biti faktor razvoja u budućem vremenu. Načelnik opštine Pale Boško Jugović istakao je da su između dvije slave postignuti značajni rezultati, posebno kada je riječ o infrastrukturi, i naveo da će za rekonstrukciju 4 gradske ulice, od kojih su dvije već završene, biti utrošeno ukupno 510.000 maraka. Nakon toga ulazimo u priču sa rekonstrukcijom tunela Kalovta brda, i zahvaljujem se i vladi Republike Srpske putama, naravno, koji su odvojili 1,5 milijuna konvertibilnih maraka, i taj tunel će biti jedna lijepa kapija na ulazu u Pale, pogotovo pred predstojeću turističku sezonu na Jahorni. Ulazimo u značajnu priču sa olimpijskim centrom gdje ćemo nastojati do zime da riješimo pitanje osnježavanja, saobraćaja, parkinga i svega onoga što treba, tako da očekuje nas još mnogo toga i u Palama se već na sve strane vidi da stvari idu dobrim tokom. Ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Milenko Savanović izrazio je zadovoljstvo što su Pale moderno mjesto sa uglavnom mladim stanovništvom u kojem bijela kuga nije prisutna kao što je to slučaj u drugim krajevima Republike Srpske. To ohrabruje i to obavezuje vladu i sve institucije u Republici Srpskoj, dakle Republiku Srpsku, da i dalje ulaže u Pale i da i dalje na neki način ovaj prostor pokazuje kako treba ići i kako treba ponašati se u nekom narednom periodu. Na slavskoj svečanosti odata je i počast poginulim borcima koji su najzaslužniji za slobodu i stvaranje Republike Srpske. Sa područja Pala život za slobodu dalo je 536 boraca. I mi, posebno vi mlađe generacije, morate stalno biti nadahnuti i morate biti ohrabreni svim onim što su činili naši prethodnici, dakle svi prethodnici od osmanlijske vladavine, austro-ugarske, fašističke, njemačke, nezavisne države Hrvatske i posebno posljednjeg odbrane otadžbinskog rata, jer je rezultat svih tih stradanja, rezultat sve te borbe je praktično danas Republika Srpska. Djeca poginulih boraca moraju imati prioritet, svi nivoi vlasti moraju imati veći osjećaj, veću društvenu odgovornost i veći senzibilitet prema tim kategorijama, jer mi smo zahvaljujući ovima danas 536 imena ovdje i širom Republike Srpske preko 23.000 pripadnika oružanih snaga, to jest Vojske Republike Srpske i Ministarstva unutrašnjih poslova, omogućili se da imamo slobodu i Republiku Srpsku i proslavljamo slave. Obilježavanju dana i krsne slave opštine Pale prisustvovali su i poslanici u Narodnoj skupštini Republike Srpske i poslanici u Parlamentarnoj skupštini BiH, predstavnici Oružanih snaga BiH i ambasador Srbije u BiH Stanimir Vukićević. Slavskoj svečanosti prisustvovali su i prvi predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Momčilo Krajišnik, delegacije grada Istočno Sarajevo i opština u Sarajevsko-Romanijskoj regiji, te brojni predstavnici javnog života Pala i ovog dijela Republike Srpske.